Još danas se u Srbiji zadržava pretežno sunčano i toplo vreme. Već krajem dana u zapadnim i severnim predelima očekuje se lokalna pojava pljuskova sa grmljavinom, a od sutra i u ostatku zemlje. Nestabilno vreme sa kišom i lokalnim pljuskovima, praćenim grmljavinom, zadržat će se sve do kraja sedmice, a u danima vikenda treba očekivati i pad temperature. Danas se u našoj zemlji očekuje pretežno sunčano vreme, a jedino se na zapadu i severu zemlje u kasnijim, poslepodnevnim i večernim satima očekuju lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Minimalne temperature kretaće se između 14 i 17, a maksimalne dnevne od 24 do 29 stepeni Celzijusa. Sutra će prevlađivati promenljivo oblačno vreme, u drugom delu dana mestimično sa kišom i pljuskovima praćenim grmljavinom, uglavnom na zapadu i severu zemlje, kao i u centralnim predelima. Na istoku i jugu zadržat će se uglavnom suvo vreme, mada i tamo može biti razvoja oblačnosti. Minimalne temperature biće u intervalu od 14 do 18, a maksimalne dnevne kretaće se između 25 i 29 stepeni Celzijusa. U petak i za dane vikenda zadržava se promenljivo i nestabilno vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima. Maksimalne temperature u petak će se kretati između 23 i 27 stepeni, dok u subotu treba očekivati dalji pad temperature. Pa bi se maksimalne dnevne temperature kretale uglavnom između 18 i 24 stepena Celzijusa. Većina hroničnih bolesnika će osjećati tegobe zbog očekivane biometeorološke situacije, pa je potrebno da se pridržavaju saveta lekara. Glavobolja, reumatski bolovi, nervoza su mogući kod osetljivih osoba. Preporučuje se i dalje adekvatno odevanje i izbjegavanje većih napora u najtoplijem delu dana. U saobraćaju je neophodno povećanje opreznosti.